Deportista se use Matic Tempo Radio. Prvi sudija Zdravko Jakša Čatina. Drugi sudija Anna Abadžija Ilija. Delegat kontrolor Nebojša Karadeglija Ljubinje. Zašta Tijana Lalo. Prvi linijski Srđan Đurković. Drugi linijski Dejan Škipina. Za ekipu Tempa na Stupiće, kapitan ekipe broj 10, Zimonić Saša. 1, Nikolić Medeljko. 3, Grifković Kukašin. 7, Željić Lazar. 8, Ivanović Ljubomir. 12, Kurtić Albur. I 13, Kurtić Daniel. Trenerski pet, Stelić Pero. Pomoćni trener, Stelić Slagen. Ekipa Bandića, kapitan ekipe broj 1, Matović Draga. 7, Aleksić Bolja. 9, Tadić Marko. 10, Jelovic Stefan. 11, Blagojević Željko. 12, Malić Marko. 13, Luković Vlado. Libar ekipe broj 7, Aleksić Bolja. Trener, Žanvić Alek. Pomoć trener Matović Ljubila. Na zavisu tempa, broj 7, Zeljić Vlada. Thank you.
Ivanović Ljubomir.
23, 24.
Capita l'equipe proietese, Simoni Sassa. Thank you.
Thank you.
Nasa dito ko'y banay, Mami Marco.
Check time, one, check time.
Capitaine Kutegre Dese, Dimonique Sansa. Trifkovic,
medaglia platina è Vukovic Slavo. Grazie a tutti.